Johan Sattler, ambasador Europske unije u Bosni i Hercegovini i još i specijalni predstavnik. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na pozivu. Hvala na dolasku. Vi ste Austrijanac, ja bih sada to rekao, i naš, u smislu, Austro-Ugar. A dobro, imamo blizak odnos i Austrijanci, i Bosanci, Hercegovici tokom stoljeća i evo i dan danas. Dobro je to. Hvala vam za kandidatski status. Mislim, šta da kažem, ovo je nešto prije svega za same građane Bosne i Hercegovine. Ovo je signal građanima ove zemlje da za vas i čeka jedno mjesto u Evropskoj uniji, to ne treba gubiti iz vida. Još jedna stvar koja je ovdje izuzetno važna je da je ovo jedan dobar signal i izvan Bosne i Hercegovine, naravno geopolitički, da je ovo naš region, da će neminovno postati dijelom Evropske unije. Ovo je svakako dobro za investitore, naravno ako želite ulagati svoj novac, želite sigurnosti da je vaš novac i sredstva zaštićena, a kada preuzimate zakonodavstvo Evropske unije, onda s tim dolazi i sigurnost. Ali, kaže, važan je i ovaj signal vanjski, a pored toga dobar je i za imidž Bosne i Hercegovine. Ako ste zemlja koja napreduje na evropskom putu, to je svakako dobro za vaš imidž, jer Evropska unija je najnaprednija ekonomska politička zajednica u svijetu. I to nije nimalo slučajno. Ljudi govore generalno o krizi koja vlada u Evropskoj uniji, a istovremeno svaka zemlja na evropskom kontinentu želi da postane članica Unije. Tako da mislim da je ovo svakako dobar korak za BiH i građane. Hvala vam, ali sada to glavno pitanje. Hvala, ali kada ćemo mi ući u Evropsku uniju? To je proces. Naravno, ako želite da postanete dio nekog kluba, onda se zato morate i pripremiti. Ako želite postati dijelom kluba, morate preuzeti njegova pravila. Ne donosite vi svoja pravila, već preuzimate one koja već postoje u okviru kluba. Zato će trebati vremena. Nažalost, u prošlosti je dosta vremena izgubljeno, presporo je sve išlo. I to prije svega što nije bilo istinskog jednog opredjeljenja. Imali ste, naravno, političare koji su formalno govorili da žele da vide ovu zemlju u Evropskoj uniji, zato što to građani žele u ogromnom broju i to ćete čuti u njihovim propovjedima, a onda sutradan u parlamentu ne glasaju za zakone koji su potrebni za evropski put. I to je jedan problem zašto je proces generalno bio sporiji. Ja vjerujem da sada smo otvorili jedno novo poglavlje. Kandidatski status je i formalno priznanje da je zemlja formalno kandidat za članstvo u budućnosti, naredni korak je otvaranje pregovora. A za taj korak, za otvaranje pregovora, očekujemo mnogo više opredjeljenja i mnogo više da urade nove sazive vlasti na različitim nivoima. To je prvi korak, otvaranje pregovora. Kada bi to moglo da počne? To je vrlo bitno. Bitno je da čim prije počnemo da pregovaramo, jer to otvaranje pregovora znači ovdje u Bosni otvaranje procesa. I korupcija, i mito, i ko je šta ukrao, i svi oni članovi koje moramo da ispunimo, a koji su velika opasnost za one koji vladaju ili one koji su vladali, a loše su vladali. Tako da nama vrlo, vrlo bitno otvaranje tog procesa prema Evropi da bismo otvorili procese, unutrašnje procese u Bosni i Hercegovini. Zato je bitno čim prije, kada. Naravno, ako pogledate iskustvo u proteklih 15 godina, govorim naravno o iskustvu zemalja kojima je dodijeljen kandidatski status do momenta otvaranja pregovora, to je najmanje 3-4 godine otprilike. Ali na tome zaista treba naporno raditi. Brojne su zadaće, 14 ključnih prioriteta su jasni. Nešto je i urađeno u proteklih godina, ali nedovoljno, evo da budemo iskreni. Ono što je važnije je zaista istinsko opredjeljenje da se radi na ispunjavanju zadataka. Međutim, evo ja govorim, ako novi sazivi na nivou Bosne i Hercegovine, vidjeli smo evo neke pomake ove sedmice, na nivou federacije, na nivou Republike Srpske, ako novi timovi, novi sazivi imaju jedan drugačiji pristup i djeluju drugačijem duhu, onda je moguće. Ovo je jedno pitanje, malo više digresija je. Zašto smo dobili kandidatski status u ovom momentu, a ipak mi, ne mi, nego vlast, i nije ispunila neke prethodne zahtjeve da bi se dobio kandidatski status. Da li to veze ima zaista sa željom Evrope da nas primi ili je to ipak jedan geopolitički moment, strah, Ukrajina, rat, pa smo malo i
preko reda, ne našom zaslugom, zaslugom vlasti, dobili taj status? That's a good question. I think in the end, so often in life, pravo pitanje kao i često u životu, to je uvijek kombinacija različitih faktora. Ima tu onoga što ste vi rekli, jedan geopolitički drugačiji trenutak od februara, brutalnog agresivnog rata Rusije na Ukrajinu. Jednostavno sve je potpuno drugačije. Političke prilike na evropskom kontinentu su potpuno drugačije. Tako da ovo svakako jeste imalo svoje posljedice, konkretno na Balkan, pozitivne posljedice, u smislu ubrzanog evropskog puta i našeg snažnijeg angažmana i ulaganja. Drugi neki argument koji je išao ovaj prilog u prilog kandidatskom statusu je da jeste nešto urađeno, kažem, ne previše, ali nešto ipak jeste. Sjetite se samo Mostara, održavanje izbora nakon 12 godina, usaglašavanje strategije za procesuiranje predmeta ratnih zločina, pa čak i odlazeće vlasti su evo uspjeli uraditi par stvari, usvojiti izmjene i dopune zakona o javnim nabavkama, i tako dalje. Svakako nešto jeste, kažem, rađeno. Još jedan argument koji ide u prilog kandidatskom statusu je jedno ohrabrenje, jedna zadaća novim sazivima, kao što sam rekao, novim novoizabranim vlastima. Vi ćete se sjetiti da je u junu ove godine također vođena diskusija između 27 zemalja članica kada je dodijeljen status Moldaviji i Gruziji, većina je bila stava da to nije pravi trenutak. Zašto? Zato što je to početak bio izborne kampanje i bio bi pogrešan potpuno signal. I ja se slažem s tom odlukom. Mislim da je bila ispravna ne dati kandidatski status u junu, jer bi tu činjenicu zloupotrijebili oni koji zapravo i nisu puno ništa uradili dok su bili na vlasti. A sada u ovom trenutku to je znak da očekujemo mnogo više od novih saziva. Ima i zabavnih momenata i reakcija kada smo dobili kandidatski status. Stara vlast, onaj dio stare vlasti koji odlazi sa političke scene, vjerovatno, se pita, bit ću direktan, to je prije nekoliko sati rekao Bakir Izetbegović, otkud nama kandidatski status? Dakle, čudi se koga je donio, ko nam je donio taj status. Čija je to zasluga stvarno? Da li ko ima zasluge odavde za kandidatski status? Mislim da zapravo zasluge idu građanima. Oni su ti koji su ovo zaslužili, koji su ovo predugo čekali, koji su čekali i bolje i vlasti i upravu i, nažalost, građani su u sve većem broju zapravo napuštali ovu zemlju. Tako da mislim da kandidatski status daje i određenu perspektivu građanima. Da je ovo mjesto u kojem možete ostati, nastaviti živjeti, da ima budućnosti, jeste da sve ide presporo, ali imate sve resurse da bi ovo bila jedna uspješna zemlja. Međutim, da biste bili uspješna zemlja, morate se fokusirati na ono što vas zbližava i ujedinjuje, a ne ono što vas udaljava i fokusirati se na blokade. Mislim, ja sam tome svjedočio evo proteklih godina i sam sam pokušavao da napravim pomake. Jedan od velikih problema je da je vrlo lako blokirati institucije. Imate, ne znam, neki politički problem i onda neko odluči da blokira ili, ne znam, predsjedništvo mi neće funkcionisati pola godine ili parlamentarna skupština. Mislim, to su prakse koje zaista se moraju zaustaviti. Naravno, kada blokirate institucije, da ne može biti napretka. Dva puta sam razgovarao sa slovenačkim predsjednikom Pahorom, sada bivšim, dok je bio predsjednik, u martu prošle godine i skoro prije odlaska s funkcije, lobirao je za ulazak Bosne i Hercegovine. Pravi je susjed, iako nemamo granicu sa Slovenijom, ali tu smo. I on, recimo, u oba slučaja, a i u izjavama u Bristolu je govorio da bi se izbjegla ta administracija koja je spora ovdje, da bi se izbjegla ta nevolja, neželjenje da rade stare vlasti, on predlaže ovo, da bi se ubrzao proces, da se Bosna i Hercegovina zbog hitnosti primi čim prije bez uslova u Evropsku uniju. Koliko je to moguće? Ne mislim da je tako nešto realno, evo, najiskrenije. Prije svega, postoje jasna pravila koja se primjenjuju na svakoga. Mislim, kako onda objasniti da Bosna i Hercegovina preskoči se
druge zemlje koje 10 godina vode pregovore i preko noći postane članica kluba. Naravno da moraju postojati koraci koji će se poduzeti. Ja mislim da je izuzetno važno i za samu zemlju da poduzima te koruke. Tome smo svjedočili u proteklih 25 godina procesa pridruživanja. Ako zemlja nije dovoljno pripremljena ekonomski, ali i po pitanju pravosuđa i vladavine prava, imat ćete ogromne probleme kada postanete članica, jer ste odjednom, ne znam, na tržištu od gotovo pola milijarde potrošača, morate biti konkurentni, morate imati pravosuđe koje zadovoljava sve moguće standarde. Dakle, u vašem je interesu da se pripremite za članstvo. Ali evo, ako pogledamo unazad, protekle dvije decenije, mi smo sa 12 rasli na 15, sa 15 na 27 i zaista to je pristup koji se pokazao odgovarajućim za sve zemlje koje su postajale članice. Indikatori su vrlo jasni. Ljudi uživaju više sloboda, prava, veći životni standard, ako pogledate BDP po glavi stanovnika, pa čak i najsiromašnije poput zemalja baltičkih, oni su bili ispod trećina BDP-a Evropske unije, sada su neki 75% BDP-a Evropske unije, što je ogroman, ogroman skok. Tako da imate jako puno pogodnosti koje dolaze sa članstvom, a ono vrijeme kada se dešavaju prave promjene su od kandidatskog statusa do otvaranja pregovora, odnosno otvaranja pregovora do članstva, to je neki 10-12 godina koje treba maksimalno iskoristiti. Dugo. A ja vas pitam u hitnosti zbog ovoga i pitam vas za cijeli Zapadni Balkan da se bez uslova, da se malo progleda kroz prste, jer postoji volja u svim zemljama, dakle i u Srbiji, i Makedonija čeka, Crna Gora čeka, problemi na Kosovu, problemi između entiteta, problemi jednog entiteta koji bi možda sa drugom državom. Dakle, govorim o cijelom procesu da se Zapadni Balkan kompletan čim prije, bez nekih posljednjih uslova, ne mora 14, mora 8 i tako dalje, i da nam se pomogne da cijeli uđe u Evropsku uniju. A da nemamo alternative Zapadnog Balkana, Otvorenog Balkana ili nešto što je onako predgrađe Evropske unije. Zašto ne biste to uradili i zbog vas, i zbog Evrope? Jer pogledajte te tenzije između Srbije i Kosova, to nije naivno. Ta Makedonija koja također može da bude jednako bure baruta, Crna Gora koja ima velike unutrašnje probleme i Bosna i Hercegovina sa dva entiteta, sa susjedima i komšijama i tako dalje. Zašto ne biste to nas posmatrali sve zajedno u istom paketu sa sigurnosnog aspekta koji je Evropi možda najbitniji? You have a good point. And actually what we see vi ste tu i dijelom u pravu, ono što zapravo danas gledamo je posljedica tog shvatanja da se nalazimo u potpuno drugačijim geopolitičkim prilikama. Sama činjenica da smo mogli napraviti velike iskorake ove godine. Evo samo pogledajte gdje smo bili u januaru, a gdje smo sad u decembru ove godine. Imamo dvije zemlje koje su otvorile pregovore, Albanija i Sjeverna Makedonija. Imamo Kosovo koje je konačno dobilo zeleno svjetlo do kraja naredne godine da se omogući slobodno kretanje, dakle bezvizni režim, što je bio ogroman, ogroman problem i jedna nepravda prema ljudima sa Kosova. Mislim da je bilo krajnje vrijeme zaista da se omogući slobodno kretanje ljudi sa Kosova na području Evropske unije i ove sedmice kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu. Da ste me pitali u januaru hoće li se desiti išta od ova četiri iskoraka, mislim da bi bilo to iluzorno uopšte o tome razgovarati. Sjetite se gdje je Bosna i Hercegovina bila početkom ove godine, u ogromnoj političkoj krizi gdje je sve bilo blokirano, tako da mislim da smo daleko odmakli od toga i zaista, naravno, ne mogu se zanemarivati sigurnosni aspekti i geopolitičke prilike koje su i tekako tu prisutni, ali i mi se brže i dinamičnije krećeni i svjesni smo da imate aktera vanjskih u regionu koji imaju opet svoje neke planove i programe koji nisu tako nužno benevolentni, ali moramo i mi biti snažniji u svom angažmanu. I brži. Da imamo puno vremena, nažalost, ograničeni smo, pa ću sada probati da dvije grupe pitanja koje sam izdvojio nekako spojim. Dakle, ja sam fin prema vama kulturan zato što je i kandidatski status. Hoću da to bude malo i svečano i
bih, hoću da vjerujem da je to zaista jedan početak jednog velikog važnog procesa za Bosnu i Hercegovinu. Drugi ovama, pa čak personalno, lično, i ne misle tako, a na vlasti su. Dakle, Komšić, on vas je prozvao, jeste vi, gospodine Sattler, HDZ nazvali šampionima evropskih integracija, a Komšić smatra da je HDZ kočničar evropskih integracija. Denis Zvizdić, u dvije stranke, ali uvijek gotovo na istom mjestu, predsjednik parlamenta, pismo vama, ohrabrali ste ratno-huškačku i antidejtonsku politiku u Bosni i Hercegovini, jer popuštate Dodiku. Dakle, Komšić vas zbog Čovića, Zvizdi zbog Dodika. Pa onda tu ima tih detalja gdje Dodik zna često da bude gru prema vama, pa prema visokom predstavniku Schmidtu, prema američkom ambasadoru i tako dalje. Da li vas to boli? Da li vas vrijeđa? Da li imate potrebu da odgovorite tim ljudima na prozivke? Govorim, iz sva tri nacionalna korpusa dolaze kritike na vaš račun. I don't see my role as a diplomat here to answer directly to those. Ja svoju ulogu kao diplomate u ovoj zemlji ne vidim na način da trebam odgovarati na takve prozivke. Mislim da naša uloga je da ipak budete malo iznad toga. Morate imati malo ipak deblju kožu. Morate nekako biti spremni na kritike i to je sve dio posla i možda je to dobar podsjetnik. Sve dok čujemo kritike sa različitih strana, onda vjerovatno radite dobar posao. Ja sam svjedočio evo kritikama sve tri strane i to je možda malo i dio nekog folklora u odnosu na međunarodnu zajednicu. S jedne strane se od njih očekuje da rješavaju teška pitanja, a istovremeno i da budu odgovorni za sve što ne ide u pravom smjeru. Ali meni je to sasvim ok, prihvatljivo. Ja tako vidim svoj posao. Ja sam primarno odgovoran i odgovaram svojim šefovima u Evropskoj uniji, a nakon toga naravno odgovaram građanima ove zemlje koji zaista, evo ja mislim da ipak cijene i toliko sam barem vidio u zajednicama i susretima. Imao sam priliku da vidim da su građani ti koji su istinski šampioni evropskih integracija, koji grade međusobno mostove. Ova zemlja ima sjajne ljude i to je ono što me održava da radim svoj posao. Evo, drago mi je da imamo i ovo sada ohrabrenje od Evropske unije. Da li vas vrijeđa, povrijeđuje, da li vas smeta, na primjer, kada, i to ću pokušati da grupišem, kada vam se obraćaju vrlo direktno novinari, građani, pojedinci, grupe, ako oficijalne, intelektualni krugovi, evo samo neko, na primjer, pojedinci koji traže vašu ostavku. To su bili, recimo, udruženje Restart, krug intelektualaca 99, gospođa Aza Zornić koja je na Evropskom sudu dobila presudu, čovjek koji je ovdje dugo prisutan, američki profesor David Pettigrew, kažu, Sattler je poduzimao korake koji su podigli tenzije u društvu, tražimo njegove ostavku, pa onda smatraju da ste odgovorni jer skupljate na pregovore poglavice nacionalne, dakle, predstavnike naroda, dakle, to neka etnička matrica, a ne evropska matrica, kako bi trebalo da bude. Pa onda, na primjer, kolega Slobodan Vasković, koji je prema vama, ne mogu opisati koliko direktan je prema gospodinu Schmidtu, koji vas krivi da ste vi doveli Dodika na vlast, da ste mu dopustili da pobjedi na izborima, a po njemu, a Boga mi, po nekim brojnim ciframa, i nije pobjedio. Dakle, imate sada nekako dva fronta, taj politički koji je protiv vas, jedan građansko, novinarsko, intelektualni, koji vas vrlo, vrlo, vrlo žestoko kritikuju. Da, ali ima i onaj treći front koji zaboravljate, dakle, ogroman broj ljudi koji cijeni ono što mi radimo. Vjerujte mi, ja sam, evo, prekjuče nakon kandidatskog statusa stotine poruka dobio, zaista ohrabrenja od ljudi. Naravno, imate onih komentatora koji su itekako glasni u svojim istupima i oni su prisutni u javnom prostoru i to je sasvim prihvatljivo. Mi živimo u jednoj slobodnoj zemlji, ovo je otvoreno društvo, ali imate jako puno i pozitivne energije i ohrabrenja koje nas uvjerava da nastavimo raditi ono što radimo. Ali vas ne dotiču ove kritike, ni političke, ni građanske, ni novinarske, ni iz krugova intelektualaca.
Kažem, ja zaista duboko uvažavam svakoga u ovoj zemlji, svakoga ko želi da pozitivno doprinese Bosni i Hercegovini. Neki od komentara zaista prevazilaze i sve etičke granice, ali ako se držite nekih etičkih granica, ja to uvažavam i kažem, mogu živjeti s tim i mogu odgovoriti na to. To je sve dio mog posla. Pred kraj moram i ovu da grupišem i mislim da to zaista veliki problem. I od vas očekujem da budete otvoreniji nego što ste bili do sada. Ono, kako bih rekao, da budete malo i Austro-Ugar koji će to da objasni. Dakle, smetaju li muslimani, bosanski muslimani, Bošnjaci, Evropskoj uniji? Dakle, to pitam i vas i da mi vi kao predstavnik Evropi, ambasador, to kažete. Orban je Mađar, evo Ugar, pa je rekao... Problem je 2 miliona muslimana ovdje. Niko iz Evrope, osim ljudi iz Evropskog parlamenta, na to nisu reagovali. To je strašno. Da je bilo o kojoj etničkoj skupini govorio, to je, dakle, užasno. Diego Arija u ovoj emisiji, bivši predsjednik Vijeća sigurnosti UN-a, kaže u emisiji Evropa vas neće, Bosnu i Hercegovinu, jer ste muslimani. Nenad Trump iz Haškog tribunala, Evropska unija ne želi većinske muslimanske države, Bosnu i Hercegovinu i Kosovo. Pa onda Željana Zovko, i naša i Hrvatska u Evropi, bila ambasadorica sada i u Evropskom parlamentu, Bosna i Hercegovina nije dobila kandidatski status zbog bošnjačkih političara, dakle neka indirektna asocijacija na muslimane. Čeda Jovanović, beogradski, srbijanski političar, problem Bosne i Hercegovine su 2 miliona Bošnjaka. Otkad Evropa postoji, nema mjesta za muslimane u njoj i tačka. I Komšić, ponavljam ga, jer se i on ponavlja često, Evropa je islamofobična, duboko anti-islamski motiv Evropljana protiv Bosne i Hercegovine. To je toliki problem. Zašto bi vam smetalo 2 miliona ljudi ovdje? Kako je to preveo? 2 miliona ljudi bosanskih, evropskih muslimana, a Evropa je puna, ima ih desetine miliona koji su iz Afrike, iz Azije, iz drugih i nemaju baš to evropsko iskustvo. Senate, prije svega mislim da je to opasna zaista retorika i pored toga je potpuno pogrešna. Ja također vjerujem da su ovo manjinska razmišljanja koji zaista nemaju nikakve veze sa temeljima Evropske unije. Evropska unija je prije svega mirovni jedan projekat i kao što ste i sami spomenuli, dosta zemalja imaju značajan broj muslimanske populacije, 500 000 i živi u Austriji, 10% stanovništva u Francuskoj. Tako da je islam dio Evrope i islam je dio Evropske unije. I ovo je jedan argument koji se često zloupotrebljava. Ja se sjećam, dok sam bio ambasador u Albaniji, bio je problem što Albanija nije mogla da dobije bezvizni režim sa Evropskom unijom, tamo neke 2011. 4 su dobile i 2 nisu. Jedna je bila Albanija, druga Bosna i Hercegovina. I onda je argument koji je došao od vladajući struktura je da nam nisu dali bezvizni režim zato što smo muslimani. Ali to nije bio slučaj. Albanija i Bosna i Hercegovina u tom trenutku igrom slučaja nisu bile zadovoljile kriterije, a igrom slučaja imaju većinsko muslimansko stanovništvo, što nije bilo imalo nikakve veze sa samom odlukom. Tako da kažem, nekada se taj argument zloupotrebljava, on nema nikakvo svoje utemeljenje. Evo, i vi ste aludirali na moje austrijsko, austro-ugarsko porijeklo. Mislim da sam vrlo jasan bio da ja apsolutno podržavam multietnički karakter Bosne i Hercegovine. Dakle, ne samo Bosne i Hercegovine, nego svake druge zemlje u regionu, uključujući Sjevernu Makedoniju, u kojoj imate 30% populacije muslimanske vjeroispovijesti. Ovo je zapravo vaša prednost, nešto što možete donijeti u Evropsku uniju, dakle, ovaj suživot različitih vjera, nacija i zajednica, i to je naša poruka vama, tako da je ovo potpuno pogrešno. Zbog vremena samo još 2 pitanja za kraj, kratko. Šta Schmidt može da uradi visoki predstavnik, vi to s njim ste u koordinaciji, da se ubrza proces formiranja vlasti. Jer sva ova priča i naša današnja ide nizvodu ako se vlast ne formira čim prije, a postoje neko ima u rukama sistem blokade. Šta je rješenje i koliko hitno je to rješenje? Znate li vi rješenje?
Hvala vam na pitanju jer je izuzetno važno. To prije svega. Meni je drago da sad imamo ipak jednu ubrzanu dinamiku. Imaćemo vlasti formirane na nivou Bosne i Hercegovine neka 3-4 mjeseca nakon održavanja izbora. To je zaista rekord za Bosnu i Hercegovinu, ali mi je drago da vidimo da to nije savez bez ikakvog promišljanja, bez programa. Ovo je konačno nešto na programskoj osnovi i to je itekako značajno. Dakle, s jedne strane imate dinamiku, s druge strane programsku osnovu i treće spremnost da se ide brže. Ja se nadam evo, da ćemo imati vlasti na nivou Bosne i Hercegovine što prije, u federaciji, možda za mjesec. Za mjesec. A šta će biti sa onima koji blokiraju ili ako budu blokirali? Ja vjerujem da će i zato se naći rješenje. Ne mislim da postoji jedan ozbiljni politički subjekt koji je spreman da kaže evo ja ću biti taj koji će blokirati proces formiranja vlasti, pogotovo ako vidite da nova koalicija ima jasnu većinu u predstavničkom i domu naroda na nivou federacije. I definitivno još ovo pitanje. Jedan od tih minimalno je znači, smanjen broj zahtjeva prema Bosni i Hercegovini, došlo je na nekih 8. U tih 8 je za nas jedno vrlo, vrlo bitno pitanje, sloboda medija. Ovo nije sloboda što se radi prema nekim medijima. Ja, nažalost, imam pravo da govorim u ime svoje televizije, ali to je samo kompilacija svih problema koje ima svaki medij ovdje. Zaista očekujemo da od Evropske unije da nas doslovce zaštitite. Ne ono podrška, to, bravo, Evropska, stojimo iza vas, već neka najdirektnija moguća zaštita, jer su ovdje mediji, oni koji nisu sa režimom, pod strašnim udarima. I to se dešava u sred Evrope, a dešava se u momentu kada dobijemo kandidatski status, otvaramo se prema Evropi, a ovo je čak vrlo, vrlo, vrlo opasna situacija. Sloboda govora, sloboda medija su apsolutno ključni. Nije nimalo slučajno da su ove slobode navedene u okviru kriterija kojima pridajemo posebnu pažnju. Mi govorimo o zastrašivanjima, o fizičkim napadima. Najveći problem je što nikada nemate onaj sudski epilog ili rijetko imate sudski epilog. Tako da moramo vidjeti snažniji angažman i domaćih vlasti. Ja sam prije neki dan imao priliku da se sastanem sa novoimenovanim tužiocem, glavnim tužiocem tužilaštva Bosne i Hercegovine, da se i ova pitanja također uzmu u obzir i upravo ste, ovo su nam ključni prioritet za naredne godine. Hvala, gospodine Sadler. Hvala vam.